Specijalista interne medicine dr. Siniša Rašić je za Radio televiziju Kim istakao da se broj pregleda u Domu zdravlja u Gračanici znatno smanjio, kao i broj zaraženih. Epidemiološka situacija u Domu zdravlja Gračanice je sada stabilna. Smanjen je broj pregleda kao i pacijenata koji su pozitivni na COVID-19. Mislim da je naše stanovništvo konačno shvatilo da se trebaju primjenjivati mere prevencije. Mada ne sumnjam da je većina stanovništva i već duže vreme primjenjivala te mere prevencije, ali svakako i da vakcinacija je imala dosta efekta na opadanje broja zaraženih u poslednje vreme. Sa njim se slaže i epidemiolog Zavoda za javno zdravlje Kosovske Mitrovice dr. Aleksandar Antonijević, koji je istakao da je epidemiološka situacija u srpskim sredinama na Kosovu jako dobra. Broj pregleda u COVID ambulantama, broj testiranih građana, broj novootkrivenih slučaja, sve to govori u prilog da polako se krećemo u jedan stabilniji i nadam se bolji period. Govoreći o starosnoj strukturi pacijenata koja se javlja na pregled, dr. Rašić ističe da se u poslednjih mjesec dana uglavnom javljala mlađa populacija stanovništva. Jeste da je klinička slika teža kod starijih osoba, međutim, kao što i sami znate, ovaj virus je mutirao više puta, tako da je u novembru mesecu i u januaru mesecu su bila dva talasa, gde je bilo i populacije u nekoj životnoj dobi od 35 do 50 godina sa teškim kliničkim slikama. Antonijević smatra da je vakcinacija glavni adut u borbi protiv pandemije. Sve ono što smo pre toga pokušavali, radili, davalo je manje ili veće rezultate, ali na kratkoročnom nivou, a prvi puta sada uz pomoć vakcina imamo situaciju gde nam je jako bolja. Koordinator za imunizaciju protiv koronavirusa za centralno Kosovo, Vlada Petković, ističe da su zadovoljni dosadašnjim tokom imunizacije i brojem vakcinisanih ljudi. U situaciji da na našoj teritoriji nemamo i zvanični podatak o broju stanovnika, ali po nekoj gruboj statistici imamo otprilike 35 do 40% vakcinisanih punoletnih građana već. Najveći broj je tu vakcinisanih ljudi u kategoriji preko 65 godina. Kada su u pitanju ljudi u mlađim starosnim kategorijama, tu imamo dovoljan broj za sada, ali svakako radimo na tome sa našim stanovništvom da se taj broj svakodnevno povećava. Petković napominje da se vakcinacija vrši utorkom, sredom i četvrtkom. Po planu imamo vakcinaciju kineskom Sinopharm vakcinom, u sredu imamo vakcinaciju vakcinom Pfizer-BioNTech i u četvrtak ruskom vakcinom Sputnik V. U Domu zdravlja u Gračanici dalje se sprovode brzi testovi na COVID-19, a oni se mogu raditi i na lični zahtev pacijenata u cilju putovanja u neku drugu zemlju.